Bih svima da se zahvalim u ime Doma zdravlja Budva što ste se odazvali našem pozivu, da vašim prisustvom uveličate današnji događaj. Danas je veliki dan za našu ustanovu, kada otvaramo kompletno renovirano i adaptirano odjeljenje izabranih ljekara za odrasle. Novo i funkcionalno odjeljenje znatno će olakšati funkcionisanje kompletne ustanove. Ovim realizovanim projektom stvorili smo bolje uslove kako za rad izabranih ljekara, tako i za naše sugrađane koji će moći efikasnije i kvalitetnije da ostvare zdravstvenu zaštitu, odnosno uslugu. Posebnu zahvalnost dugujemo opštini Budva koja nam je bila ravnopravan partner u ovom projektu. Moram istaći da je ovo najvredniji uspješno realizovan projekat u prethodnih 30 godina u sklopu naše ustanove. Ujedno se nećemo na ovome zaustaviti i predano radimo na novim projektima rekonstrukcije ostalih dijelova ustanove koje ćemo realizovati u narednom periodu. Zadovoljstvo mi je što će naši sugrađani moći da koriste adekvatno opremljen prostor kakav naš grad zaslužuje. Hvala i živjeli. Poštovani prijatelji, čast mi je i zadovoljstvo biti danas ovdje u ovoj jako važnoj ustanovi za naš grad, cijeneći da bez obzira što imamo nadležna ministarstva, imali smo neopravdano, da kažem, zapušten zdravstveni centar ovdje u Budvi. Mi od dolaska na vlast, nije ovo samo nije prva investicija, bilo ih je još, a kao što smo čuli, ovo je najznačajnija. I normalno, kao lokalna samouprava, nismo pravili razliku ili birali da li želimo ili da li treba pomoći. Jednostavno, s razmjerno sa svojim mogućnostima, participirali smo zajedno sa Domom zdravlja, odnosno i sa ministarstvom, i uradili danas ovo što se ovdje vidi, tako da je to jedan primjer kako treba da se zajedno sarađuje, a sve u interesu naših sugrađana da imaju što kvalitetniju zdravstvenu zaštitu. Još jednom želim da se zahvalim direktoru Božoviću na saradnji i ministarstvu. Nadam se da ima danas neko ispred ministarstva ovdje. Iako imamo nove ljude, nešto i ne primjećujem, ali nadam se da ćemo u narednom periodu nastaviti sa tom praksom. Imamo puno planova jer ovo je objekat koji datira još od zemljotresa i ima puno toga da se radi. Svakako, ovo je primjer kako treba. Još jednom želim da se svima zahvalim, hvala i vama na prisustvu i nadam se da će naši građani u narednom periodu dobiti još bolje, adekvatnije uslove za primjenu njihove zdravstvene zaštite. Hvala.